Košarkaši Sloge pobedili su u Beogradu ekipu Sloda sa rezultatom 102-88 u meču predposljednjeg 29. kola Admiral Bet Košarkaške lige Srbije. Ovom pobedom Sloga je na korak od plasmana koji garantuje učešće u ABA 2 ligi naredne sezone. Najzapaženiji kod Kraljevčana bili su Stefan Matović sa 23, te Miloš Pajović i Nikola Kostić sa po 17 poena. Košarkaši Kraljevačke Sloge su drugoplasirani tim na tabeli sa 19 pobjede i 10 poraza, a u posljednjem kolu narednog vikenda Sloga dočekuje tim Novog Pazara. U prvoj utakmici polufinala play-offa prve ženske košarkaške lige Srbije, ženski košarkaški klub Kraljevo je ubedljivo poražen od Art Basketa u Beogradu rezultatom 81-60. Kod Beograđanki su odskočile Marta Mitrović sa 16 i Snežana Čolić sa 15 poena, dok je kod malenih Anđela Radović postigla 14, a Milica Mitrović 13 poena. Revanš meč je na programu u sredu u Kraljevu. Utakmicama 17. kola proteklo vikenda nastavljena je Super B liga za rukometaše grupe Istok Zapad. Metalac je u Kraljevu pobedio ekipu Hajduk Veljka iz Negotina rezultatom 30-24, poluvreme 14-13 i značajno popravio šansu u borbi za opstanak u ovom rangu takmičenja. Najzaslužniji za triumf bili su Božidar Leković sa 11 i Nenad Stanojičić sa 9 golova, dok je kod gostiju Daniel Kostić postigao 7 golova. Metalac je sa 13 bodova na 8. mjestu na tabeli, a u narednom kolu kraljevački rukometaši gostuju ekipi Vranja. Proteklog vikenda odigrane su utakmice 15. kola prve lige grupa Zapad za rukometaše. Kraljevačka Sloga je kao domaćin poražena od Čačanske Mladosti rezultatom 31-32, poluvreme 14-14. Bio ovo šesti poraz Kraljevčana u sezoni, a Sloga je zadržala 4. mjesto na tabeli sa 17 bodova. U narednom kolu rukometaši Kraljevačke Sloge gostuju u Lapovu domaćoj Lokomotivi. Odbojkaši Ribnice 2 prekinuli su niz poraza u takmičenju prve B lige. U meču 20. kola Musketari su Kraljevu pobedili Bečej rezultatom 3-1. Bila je ovo treća pobjeda Ribnice 2 koja se sa 10 bodova nalazi na predposljednjem 11. mjestu na tabeli. U narednom kolu Ribnica 2 gostuje drugoj ekipi Novosadske Vojvodine. Proteklog vikenda u 20. kolu prve B lige za odbojkašice Kraljevački gimnazijalac je poražen od Radničkog u Kragujevcu rezultatom 3-0. Bio ovo 16. poraz Šarmerki u sezoni koje se sa 11 bodova nalaze na predposljednjem 11. mjestu na tabeli. U narednom kolu gimnazijalac dočekuje ekipu Leskovca 98. Odbojkašice Tehničara poražene su u Kraljevu od ekipe Drine iz Bajine Bašte rezultatom 1-3 u meču predposljednjeg 21. kola druge lige grupa Zapad. Tehničarke su sa skorom od 13 pobjeda i 8 poraza sa 39 bodova na 5. mjestu na tabeli, a u posljednjem kolu sledi gostovanje napretku 0-37 u Kruševcu.